Chavez se već više od 3 sedmice bori sa komplikacijama nakon 4. operacije tumora na Kubi i nije se od operacije pojavio u javnosti, zbog čega opozicija insistira da se kaže istina o njegovom zdravstvenom stanju i da li će moći 10. januara da se inauguriše. Ministar informisanja Ernesto Villegas rekao je da je predsjednikovo zdravlje postalo meta kampanje destabilizacije vladi i nastojanja da se okonča socijalistička revolucija. Potpredsjednik Maduro i predsjednik Nacionalne skupštine Kabeljo zajedno su danas posjetili pogon za proizvodnju kafe u Karakasu, što je Chavez često činio pre nego što se razboleo. Njih dvojica želeli su na taj način da opovrgnu glasine da među njima ima borbe za prevlast, a Maduro je istakao da su se zakljeli pred Chavezom da će ostati ujedinjeni sa narodom.